Svakodnevno smo svjedoci da imamo i dobrih i loših ponašanja i pokazivanja saobraćajne kulture. Kako ističu iz policijske uprave Bijeljina, nije veliki problem ako su to mlađi učesnici. Oni tek treba da nauče. Veliki je problem što stariji građani ugrožavaju i svoj i tuđi život na zaista neobičan način. Oni to uglavnom prelaze od jednog izokreta, neoprezno, prethodno se ne uvjerivši da tu radnju mogu izvesti bezbjedno po sebe i ostale učesnike. Samom tom radnjom oni izlažu opasnosti i sebe i vozače koji u tom trenutku nailaze. Nisu rijetke pojave da nam pješaci prelaze preko zelenih površina, da nam prelaze preko uređenih parkova, preko cvijećem zasađenih površina, izlijeću iza stabala, tako da su neuočljivi. A u blizini manjoj od 100 metara od njih nalaze se obilježeni pješački prelazi koji su namijenjeni za takvo kretanje. A nepropisno prelaženje ulice mimo pješačkog prelaza se kažnjava sa 40 konvertibilnih maraka. Veliki problem među pješacima pravi i moderna tehnologija. Kada tinejdžeri stave slušalice, puste muziku, niti šta vide, niti čuju, ističe Milenko Jović. Ti mobilni telefoni sa slušalicama gdje svaki pješak koji krene da bi vjerovatno brže stigao ili da bi se isključio iz nekih dešavanja, uključi te slušalice i njega ne interesuje više ništa. On sluša ono što želi da čuje, a apsolutno nema osjećaj šta se dešava ispred, iza i okolo njega. Tako da kad dođe u zonu da pređe ulicu, znači on ne čuje, a u saobraćaju važi moto vidjeti i biti viđen i čuti. E sad, ako mi ne čujemo šta se dešava iza nas, znači apsolutno smo izloženi opasnosti. Prelaženje ulice sa uključenim slušalicama je kažnjivo. Tu je predviđena kazna za pješaka od 40 konvertibilnih maraka. Na pitanje šta misle o pješacima koji prelazi tamo gdje nije obilježen pješački prelaz i gdje nema semafora, građani Bijeljine su odgovorili. Kazna, gospođo, strogo. Kazna, ne znam koliko je kazna, onda 40 maraka. Pa to nije dobro. Iako sam ja bio vozač autobusa, tolike godine sam vozio, uvijek sam i pazio na njih. Mjesto da oni paze na nas. Dešavaju se velike nesreće, što kažu ljudi nesavjesno prelaze tamo gdje nije obilježeno. Svaki taki prelaz treba da se sankcioniše. Da, dok nekoga ne udarite po džepu, oni ne zna šta se dešava. U svakom slučaju da je, ne bi trebalo. Dešavalo se već nekoliko puta da je bilo nesretnih slučajeva. I ja ne znam, policija bi to trebala da sankcioniši. Po džepu uvijek, ja mislim da djeluje. Ovom prilikom službenici policijske uprave Bijeljina apelovali su na sve pješake da bez obzira što se nađu u zoni pješačkog prelaza, dužni su da pogledaju u lijevu i desnu stranu, pa tek onda da pređu. Mnogo je lakše pješaku zadržati se par sekundi na pješačkom nego vozaču koji je na 5 do 10 metara od pješačkog prelaza da zaustavi svoje vozilo. Ne mora da znači da ako ste u zoni određenoj za pješake da ste uvijek u pravu, navode policijski službenici, te dodaju da opreza nikad nije na odmet.